أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. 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 إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد، واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ثم أما بعد، زهولي مس الله جل شانه najljepšom zahvalom kakva pripada i dolikuje samo njemu, subhanahu wa ta'ala, a to je zahval alhamdulillahi rabbil alamin. Salavat i salam donosimo na Allahova poslanika Muhameda, njegovu časnu porodcu, sve njegove drugove ashabe, sve one koji slijede do sudnjega dana. Allaha jalla šanuhu molimo da budemo među njima na toj stazi i tom putu, ta staza i put vodi u džennet. U prijevodu proučenog ajeta kaže Allah uzvišeni: o vjernici, Allaha se bojte i budite sa onima koji su iskreni. Hvala Allahu Đaldašanu i na ovom petku što nas je učinio živim i zdravim da dočekamo još jednu hutbu, a petak i hutba su heftični bajrami muslimana. Današnja tema je vrlo potrebna, vrlo aktuelna i govori o razlikama, govori o razilaženjima i mimo ilaženjima muslimana. Svjedoci smo da živimo u vremenu gdje su odnosi među ljudima poremećeni, gdje su odnosi među ljudima zamučeni, iako Kur'an i sunnet obiluju tekstovima koji pozivaju na zbližavanje, koji pozivaju na približavanje, koji pozivaju na istinsko bratstvo muslimana i pozivaju na istinsko jedinstvo među njima. Govoreći o tim mostovima, o mostovima ljubavi među ljudima, Allah uzvišeni u suratul Bekare kaže stejdu billa wa kulu lin nasi husna. U prevodu značenja: i ljudima govorite lijepe riječi. Mufesiri su po pitanju ovog ajeta, dio mufesira, rekli da se ovo odnosi na židove i kršćane, na ehlu kitabije. Znači, vakulu li nas i husna, govorite im lijepe riječi, lijep govor. A zatim kažu, ako se ovo odnosi na njih, kakva je tek onda potreba da se među muslimanima širi taj lijepi govor i lijepi odnos koji nastaje, naravno, preko lijepog govora. Kada bi upitao sebe ili bilo koga od vas, ili kada razmišljamo od sebi, želimo, vjerujemo i vidimo sebe djelomično kao dobre muslimane. Međutim, pogledajmo šta kaže Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem: la yu'minu ahadukum, niko od vas neće biti pravi vjernik, ili niko od vas istinski ne vjeruje. Zašto? Dokada? Zbog čega? Hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsi, sve dok svom bratu ne bude želio i volio ono što želi i voli sebi. Ovo se odnosi na one
neobavezne stvari vjere, da ga prvog ponudiš hranom, pićem, napraviš mu mjesto, pustiš ga da prvi uđe u prostoriju. Ovo se ne odnosi na obavezne stvari vjere, kao što vidimo neke ljude da puštaju nekog drugog u prvi safa, on izlazi iz prvog safa, ovo se ne odnosi na to. Nego na ove neobavezne stvari preko kojih se izgrađuje ljubav. Kaže se, hata yuhibbu li ahi, dok svom bratu ne bude želio što i sebi. Ko su to braća? Stedu billah. Innamal mu'minuna ihva. Ovaj ajet iz suratul Hujurat jedan je od najvećih mostova ljubavi među ljudima, među muslimanima prije svega i pogotovo. U prijevodu značenja zaista su ili innama, ovo znači zasigurno su vjernici braća. To je taj tvoj brat. Allah dželešanuhu ovim ajetom imansku vezu, la ilaha illa Allah, Muhammedu Rasulullah, diže iznad materične veze. Innamal mu'minuna ihva, zaista su mu'mini, vjernici ili muslimani, prava braća. Međutim, danas bratstva, ovo koje se spominje ovim ajetom, a ovim ajetom Allah nas uči da budemo spremni kao vjernici, braća, mu'mini, dati i položiti i krv i život jedan za drugoga, danas to bratstvo ostalo na jeziku. Čuje se puno brate, ali ga nema u praksi. Isto ko što je takvaluk ili bogobojaznost ostalo na jeziku, čuje se puno ja se Allaha bojim, ali ga nema u praksi. Ljudi su se razišli, posvađali, podijelili, okrenuli leđa radi nekih sitnih dunjalučkih stvari, radi možda par eura ili što je neprimjereno muslimanu, radi toga što pripadaju različitim političkim opcijama. Nevjerovatno je za muslimana da klanjaju jedan pored drugog u istom safu, a kad izađu iz džamije, posvađaju se zbog tih nekih političkih razmirica. Nevjerovatno je za muslimana da se svađa, prepere ili raspravlja na koji način klanja ili obavlja namaz, gdje drži ruke. Nevjerovatno je za muslimana da se raspravlja i svađa zbog toga kolika mu je dužina brade. Naročito danas kad se sav čafirski svijet digao da uguši svjetlo islama, da razbije muslimane i da se la ilaha illallah završi za sva vremena. Onaj ko ovo ne razumije po ovim sporednim, totalno neprioritetnim stvarima daje prednost i prioritet, zaista je pogođen velikim musibetom. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, el muslim ahul muslim, kaže musliman je brat muslimanu. La yazlimuhu, neće mu zuluma učiniti. Wala yahzuluhu, neće ga napustiti. Wala yahqiruhu, neće ga poniziti. Bi hazbi imrin minel šarri e jahkira ahahu muslim. Dovoljno je, kaže, šara zla jednom muslimanu da ponizi drugoga muslimana. U istinu, ko što kaže Abdullah ibn Mubarek, musliman traži opravdanje drugom muslimanu. Traži, pokušava da izrovi opravdanje za njegove riječi i postupke. A munafik, onaj koji se pretvara, onaj čije srce bolesno, onaj čija je duša pljesniva, on odmah napada i traži mahane muslimanima. Kada bi po pitanju ovoga rekao nekom čovjeku, neuzubillah, pljuni na Kabu, on bi rekao ma'azallah. Kad bi mu rekao uzmi krampu i udari po Kabi, uništi je, ošteti, on bi rekao na'udzubillah. A Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da je svetost ili čast jednog muslimana svetija od časti Kabe. Međutim, to što je čast muslimana svetija od časti Kabe ne sprečava druge muslimane da pljuju po časti, da rove, uništavaju i skrnjave čast drugih. Čast drugih muslimana. Ovo zbog toga jer je čovjek Allahovo dželešanu savršeno stvorenje, savršeno djelo, a Kaaba nije Allahovo dželešanu djelo, kako to kažu oni koji objašnjavaju ovaj hadis i ove riječi. U sahih vjerodostojnom hadisu Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem ukazuje na mostove ljubavi među muslimanima, među ljudima, muslimanima, kažem prije svega. Pa tako u hadisu, kažem, koji se prenosi od Ebu Hureyre radijallahu anhu, rekao je Rasulullah sallallahu alaihi sallam, musliman kod drugog muslimana ima šest prava. To je tih šest cigli koje prave taj most između srca muslimana.
Pa kaže kada ga vidi da ga poselami. Kada ga vidi da ga poselami. Samo ovom selamu moglo bi se održati čitavo predavanje, čitava hudba i više njih. Kaže Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem: "Nećete ući u džennet dok ne budete vjerovali. A nećete vjerovati dok se ne budete voljeli. Hoćete li da vas uputim kako ćete se voljeti? Efšu selame bejnekum." Kaže, širite selam među sobom. Selam je pozdrav muslimana na dunjaluku. I jedini pozdrav u džennetu, tahijetuhum fiha selam, kaže uzvišeni. Njihov pozdrav u džennetu biće selam. Kako misle ljudi koji su dali prednost drugim pozdravima, makar to bilo i merhaba, da ne govorimo o šta radiš, zdravo, dobar dan, kako si i tako dalje, da nazivaju selam u džennetu ako neće da ga nazivaju na dunjaluku. Kaže Allah uzvišeni ste dobila: "وَإِذَا حُيِّيتُمْ بِتَحِيَّةٍ فَحَيُّوا بِأَحْسَنَ مِنْهَا أَوْ رُدُّوهَا إِنَّ اللَّهَ كَانَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ حَسِيبًا." Kada budete pozdravljeni pozdravom, odgovorite na njega ljepšim ili ga uzvratite. Allah će tražiti za sve da mu se račun položi. Šta znači ove riječi? Kaže se, kada vam neko kaže selamu alejkum, vi uzvratite ljepšim: "Wa alejkumu selam wa rahmetullah." Ako kaže selamu alejkum wa rahmetullah, vi recite: "Wa alejkumu selam wa rahmetullah i barakatu." Ili jednostavno uzvratite, recite: "Wa alejkumu selam." Allah će tražiti, kaže, za sve da mu se položi račun na sudnjem danu. Onaj koji hoda naziva selam onome koji sjedi. Onaj koji vozi ili jaše, on naziva selam onome koji hoda. Jedan iz grupe dovoljno da nazove selam za sve ostale. Jedan iz grupe dovoljno da odgovori na selam za sve ostale. S tim što je odgovoriti na selam preče nego ga nazvati. Također Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem nije se stidio, nije se oholio, nazivao je selam i bogatom i siromašnom, i bijelom i crnom. Djeci je nazivao selam i njegova praksa je najljepša praksa do sudnjeg dana. To je to što je prvi most ili prva cigla u tom mostu koji povezuje srca muslimana. Zatim druga stvar, kako kaže Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, kada te musliman pozove da mu se odazoveš. To mogu biti razni pozivi na koje se musliman odaziva, osim ako nema neki opravdan razlog, tad se ne odaziva. Međutim, kaže se objašnjenje ovog hadisa da se ovo odnosi na gozbu, odnosno na svadbu. Pa kad te musliman pozove na svadbu, da mu se odazoveš. Osim, kaže, ako na toj svadbi nema nekog pokuđenog djela ili harama, onda, kaže islamski učenjaci, ne treba se odazivati. Ima opravdanje čovjek da se ne odazove, osim ako će svojim prisustvom, uticajem i djelovanjem učiniti da se to djelo, to ružno djelo, taj haram skloni odatle i da se izbaci. Treća cigla koja pravi most među muslimanima i njihovim srcima jeste, kaže, kada ti zatraži savjet, da ga posavjetuješ. Ovo je jedan veliki temelj islama. Savjetovanje. Savjetovanje mora biti u četiri oka. Kada vidiš nešto loše kod muslimana, tada treba da ga posavjetuješ. Ne savjetuju se muslimani, ne okreću leđa jedan drugom radi politike. Jer kaže Rasulullah s.a.v. el muslim, ale el muslim haram. Jedan muslim je drugom haram. Jedan musliman je drugom zabranjen. Kaže: "Demuhu i njegova krv, i maluhu i njegov imetak, wa irduhu i njegova čast." Znači, muslimani se ne okreću zbog političke pripadnosti jedan od drugog, nego ako vidiš nešto loše, tad ga posavjetuješ. Ne pred ljudima, ne da ga prozivaš, jer to je brukanje. Taj savjet niko neće primiti. Nego da ga zovneš u stranu, da ga pohvališ i onda da mu ukažeš na to lijepo, taj savjet svako prima. Ovo je bio ahlak ashaba Rasulullaha sallallahu alejhi ve sellem. Kaže Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem: "Ed-dinu nasiha." Ova vjera, din, je savjetovanje. Znači, veliki temelj islama je savjetovanje. Ne zaboravite da musliman pokriva mahane drugog muslimana, ne istražuje mu mahane, oprašta mu greške, sabura sa njim i koliko u tome uspije, toliko će se podići kod Allaha dželešanu. Četvrta stvar jeste kada musliman kihne i kaže elhamdulillah, da mu nazdraviš i da mu kažeš jerhamukellah, što znači Allah ti se smilovao. To je također jedan od mostova koji povezuje srca muslimana. Onome koji kihne i ne kaže elhamdulillah,
ne govori se irhamukella. I ovo je ta islamska zamjena za ono komunističko nazdravlje, a kad čovjeku kažeš nazdravlje, možda baš može biti na bolest. Znači kad kaže, kad kihne, kaže alhamdulillah, kaže mu se irhamukella. Naravno, onaj ko kihne u WC-u, u nužniku, prilikom obavljanja nužde i nekim drugim situacijama, neće spominjati naglas Allaha Đalešanu, nego će u sebi pomisliti na to. Peta stvar jeste obilazak bolesnika. Kada se razboli, da ga obiđeš. Kaže Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, onaj ko obiđe bolesnika bit će usred ustrgnutog dženetskog voća sve dok se ne vrati kući. Znači, on je otvorio sebi vrata dženeta, krenuo tom stazom koja vodi ka dženetu kada obilazi bolesnika. U drugom hadisu se kaže, kada čovjek ujutru obiđe bolesnika, za njega moli 70.000 meleka sve do naveče. Ako naveče ga obiđe, za njega moli 70.000 meleka sve do jutra. Ovo je naravno pod jednim uslovom, da to bude samo radi Allaha, da ne bude radi interesa. Jer kad bi se bolesnici obilazili radi interesa i kad bi se ljudi obilazili radi interesa i kad bi šerijat to pokrio, onda niko siromahe ne bi vidio. Samo bi bogataši bili na dobitku. I šesta stvar jeste, kaže da mu isprati dženazu. Ako preseli na ahiret, da mu isprati dženazu. Znači, musliman i tako reći mrtav, kad je preselio već na ahiret, otišao sa ovog svijeta, ima pravo kod muslimana. Kaže Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, ko klanja dženazu zaradio jedan kirat, a ko je zatim isprati i sačeka dok se ne spusti u zemlju, dok se ne ukopa, ima dva kirata. Upitali su šta su to kirati, ja Rasulullah? Kaže, kao dva velika brda. Što znači dijela koja su lahka, a nagrada ogromna. Molimo Allaha Đalešanu za istinsko bratstvo i da nam spoji i poveže srca. Molimo ga inšala za dobro ovoga i budućeg svijeta. Amin. Ja Rabbe Dada. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Današnja hutba, kao što sam naglasio, bila je vezana za novu knjigu koja je izašla u okviru Glasa Islama, knjiga koja se zove Mostovi ljubavi među ljudima, poznatog saudijskog daje i učenjaka Ajd al-Karnija. Glas Islama nije više samo glasilo, Glas Islama je mediji i tako reći jedini ili od rijetkih islamskih medija na ovim prostorima. Iako možda neki od vas ne vole nešto odakle dolazi taj časopis, to trebaju da gurnu u stranu radi većeg interesa. Koji je to veći interes? Njega sam sad spominjao i o njemu sam sada govorio. Da ljudi, iako nažalost klanjaju istom gospodaru, iako im je isti poslanik, iako im je ista vjera, iako ista knjiga iz koje čitaju, iako im je ista nacija, isti saf u kojem klanjaju, nažalost okreću se jedni od drugi, a ne smiju i ne trebaju, naročito u ovom vaktu kada se vodi rat da se tijelo muslimana rastrga definitivno, ne smiju to sebi dopustiti. Kažem, Glas Islama je taj istinski jedini medij koji širi jednu ispravnu sliku Islama na ovim prostorima i šire, i kojeg treba mjesečno sa 80 dinara pomoći. Tim prije što će tu naći mnogo dobrih tekstova, preporučuju sada tekst Blud, ponor bez dna, jer nažalost vidimo da se to raširilo oko nas u našoj sredini, da ne govorimo o sredini koja je komšijska, nije muslimanska. Spomenut ću i to da je nedavno završen taj takozvani erotski, nažalost što to moram reći ovdje, sajam u Beogradu. To nije bio nikakav sajam osim Iblisov sajam, gdje se Iblis predstavljao ljudima, svojim obožavateljima koji mu se klanjaju, koji ga pored Allaha nažalost obožavaju. To opet nije spriječilo mnoge muslimane da gledaju tu golotinu, te slike po Blicovima, Večernjim novostima, Kuririma i tako dalje, svakodnevno dajući po 80, 60, 100 dinara manje ili više. Nije problem uzeti stoga, kupiti radi Allaha Đalešanu, učiniti tako davu, pokloniti to nekome ako ti se ne čita, možda ćeš nekome više koristi. Jedan Glas Islama i više od toga, kažem, sve ćeš to naći na sudnjem danu, kao ako Bog da, teško djelo na vagi svojih dobrih djela. Allahumma salli ala Muhammedin wa ala Muhammed kema salaita ala Ibrahimu wa ala Ibrahimin ki hamidu međid. U barik ala Muhammedin wa ala Muhammed kema barakta ala Ibrahimu wa ala Ibrahimin ki hamidu međid.
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من القول والعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من القول والعمل، إنك السميع الدعاء وإنك على كل شيء قدير. اللهم ربنا يا الله إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، والله المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بك رب العالمين. بيشو إسكرن باشو reći da sam zaboravio da navedem iz ove hudbe jedan primjer kojeg sam se sad sjetio i koji je po meni vrlo lijep i vrlo važan, halal ćete mi još dvije minute da ga sad navedem. Naime, radi se o jednom dženetliji, o čovjeku kojim je Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem nagovijestio džennet, čovjeku za kojeg je tri dana i tri noći sjedeći u halki sa svojim drugovima Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem govorio sad će vam na vrata ući dženetlija. Ulazio je čovjek koji se ni po čemu nije razlikovao od ostali, pa jedan između drugova ashaba, Abdullah ibn Amr ibn al-As radijallahu anhuma, otišao jedne noći na njegova vrata i rekao: došao sam da prespavam kod tebe, malo sam se sa ocem sporečko, mogu li? Bujrum uđi. On je u stvari došao da ga, bukvalno rečeno, pozitivno špionira, da vidi šta je to kod njega, zbog čega Rasulullah sallallahu alaihi sallam tri noći, tri dana zaredom za njega govori doćom dženetlija. Međutim, u toku noći nije vidio ništa, niti je više klanjao, niti je više učio Kur'an, niti je više abdesta uzimao, niti je više Allaha spominjao. Ujutru ga upita, reče mu istinu: nisam se sporečkao sa ocem, želio sam samo da provjerim zašto za tebe Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem prije što uđeš govori ulazi vam sad dženetlija. Kaže ovaj: tako mi Allaha, ne znam, ne znam šta je to, osim možda što nikada ne zanoćim i nikada ne osvanem, a srce mi je čisto od mržnje prema muslimanima. Srce mi je čisto od mržnje prema drugim muslimanima. Reče Abdullah radijallahu anhu: to je to. To je ta osobina zbog čega Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem za tebe govori da si dženetlija. Allah uzvišeni kaže: "Tadbila suratul Hašr", to je dova koju treba učiti, moliti Allaha tom kuranskom dovom. Kaže: "Rabbena wala taj'al fi kulubina gilla lilladhina amanu rabbana ikrufu raufu rahim." Kaže: "Gospodaru, ne dopusti da u našim srcima bude zlobe, bude mržnje prema vjernicima, prema onima koji vjeruju." Naravno, la ilaha illa Muhammad Rasulullah, molimo Allaha dželle šanu za svaki hajr za koji ga je molio njegov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, i da nas sačuva od svakog zla od kojeg on tražio zaštitu sallallahu alejhi ve sellem. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. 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 واعتصموا بحبل الله جميعا.